Jedan od panela se fokusirao na antikorupcijske napore u Sjedinjenim državama i globalno, na kojem je govorila, između ostalih, američka ministrica financija Janet Yellen, rekavši da je korupcija najkorozivnija prijetnja koja samo povećava međunarodne izazove koji prijete sigurnosti i demokraciji. Korupcija je podstaknula uzdizanje autokleptokratskih režima u svijetu, rekla je Jelen, navodeći da su potrebni pravni sistemi koji bi podržali vladavinu zakona i slobodne medije. Ona je rekla da korumpirani akteri iz cijelog svijeta nastoje iskoristiti i naškoditi američkom sistemu, te da će od 2024. godine kompanije u Sjedinjenim državama morati objelodaniti informacije u stvarnim vlasnicima, čime će se isključiti mogućnost postojanja zaštitnih kompanija koje ih prikrivaju. Sjedinjene države će se fokusirati na akcije spriječavanja stranih korumpiranih aktera da peru novac kroz investicije i kupovinu nekretnina. Jedna od tih akcija će biti uzdizanje međunarodnih standarda u naporima protiv pranja novca. Na međunarodnoj sceni Rusija je izdvojena kao raj za ilegalne financijske transakcije. Kao pozitivan primjer navedena je Rumunija, gdje je rumunjski ambasador naglasio naporete zemlje ka sankcioniranju korumpiranih aktera od političara, policije, državnih tužitelja i drugih. Na parelo se govorilo i o presjecanju avenija pranja novca, osobito kada je u pitanju kupovina nekretnina. Američka ministrica financija je rekla da je borba protiv korupcije zajednički globalni napor i istakla potrebu presjecanja puteva pranja novca i financiranja terorizma, te potrebu poboljšanja financijske transparentnosti u drugim zemljama.